Regionalna razvojna agencija Zlatibor danas je u Regionalnoj privrednoj komori Užice predstavila programe za podršku sektoru malih i srednjih preduzeća u okviru paketa različitih programa države. Cilj je da se pomogne preduzetnicima koji počinju ili su već razvijeli posao, a potreban im je finansijski i nefinansijski oslonac za dugoročni razvoj. Predstavljena su i pravila i uslovi ovogodišnjeg takmičenja za najbolju inovaciju u Srbiji, za koju je konkurs već raspisan. Na nacionalnom nivou kreirano je 33 programa podrške sektoru malih i srednjih preduzeća, za šta je vlada Srbije opredelila 16,6 milijardi dinara, od čega je 4,4 milijarde bespovratnih sredstava. Podrška će biti realizovana kroz razvoj poslovne infrastrukture, odnosno poslovnog okruženja, kroz podršku za početnike, ali i rast i razvoj malih i srednjih preduzeća koja posluju više od dve godine. Programe očekujemo baš u ovom mesecu, znači u aprilu mesecu. Ono što je trenutno aktualno, to su programi Nacionalne službe za zapošljavanje i kreditne linije Fonda za razvoj za firme koje posluju duže dve poslovne godine. Što se tiče start-upa, mi ga očekujemo negde oko 20. aprila, da će program taj krenuti 20. aprila, a kasnije, znači, negde oko početkom maja i u maju mesecu ostale programe namanjene kako firmama koje postoje, tako i drugi programi za početnike. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja organizuje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. Konkurs je otvoren do 4. maja, finale takmičenja je 23. decembra, a početni fond za inovacije je 4,5 miliona dinara. Ono što je dakle najvažnije za sve one koji nas gledaju i slušaju je da se na takmičenje mogu svi stanovnici Srbije i Republike Srpske prijaviti, bez obzira dakle šta rade, čime se bave, šta je, kakvog su obrazovanja, dakle svi imaju šansu. Ali je dakle samo poenta pojavljivanja nešto što nije za nas najvažnije. Najvažnije je dakle da oni nastave svoju aktivnost, da ostanu preduzetnici i da kroz neku svoju firmu i sebi i drugima obezbeđuju lični dohodak. Povrenović je rekao da je u proteklih 11 godina sa područja Zlatiborskog okruga bilo svega 38 prijava, što u odnosu na broj stanovnika nije zadovoljavajuće. Mi smo ovde sa ovog područja imali i na prvom takmičenju finalistu, Mišu Nenadića, pa je on kasnije takođe još jedan put došao do finala, međutim, sve se zadržalo na tome. Ostali nisu napravili tako dobar i kvalitetan rezultat, prema tome, ja se nadam da će naša zajednička aktivnost upravo na ovoj promociji takmičenja doprineti tome da se i mnogi drugi ljudi pojave, jave i da jednostavno napravimo jedan tim kao što ga pravimo i u mnogim drugim regionima Srbije. Od 2005. godine, od kada se takmičenje održava, nadmetalo se 2359 timova. Zahvaljujući takmičenju, do sada je nastalo oko 80 preduzeća.